Pratite najnovije vesti televizije Metropolis. Još jedna afera na domaćoj političkoj sceni, i to novembarski broj. Najnovija afera, omiljeni mesečni magazin naših političara, u ovom broju donosi ko je koga i zašto, ko je s kim i kad, kome je ko šta rekao i ko za sve to treba da odgovara. Nova afera malo pa izađe. Nova Miss Gabor, Srbije i Crne Gore, je šarmagna Leposava Gluvarac iz Bačkog Jarka. Leposava ima 18 godina i zaposlena je u Minel kotlogradnji. Sanio je, kako kaže, kao neka poljana, izmaglica, ne vidi se baš najbolje. Eno, kao neki mladić na biciklu ide ka meni. Pa to je poštar. Dobacaju mi nešto. Ja uzimam paketić. Otvaram. I tu se uvek probudim. Naša mis učestvovaće na izboru za Miss Gabor Univerzuma idućeg meseca u Azerbejdžanu. Velika romska svadba u Surdulici, koja je počela još u ponedeljak 12. septembra, još uvek traje. Orkestar Slobodana Salijevića, samo od kićenja sviraca, zaradio je već preko 40.000 eura. Gosti u grupama dolaze na slavlje, ostaju 2 do 3 dana i odlaze na odmor. Druga grupa ih smenjuje i tako već skoro 2 meseca. Mladoženja Ismet Halković, zakrvavljenih očiju, pokušava da umiri nevestu Gordanu rečima: sad će gosti da odu, samo još pečenje da probaju. Šta zapravo gledamo na televiziji? Nakon skandaloznog otkrića da je američka pop diva Britney Spears u svoj spot za pesmu Oops, I Did It Again specijalnom tehnikom sublimiranih frejmova ubacila tekstualnu poruku: ubićemo, zaklaćemo, ko sa nama neće, još jedan šok za sve ljubitelje muzike. Christina Aguilera u kompoziciji All Right Now, kada se ploča pusti unazad, zapravo peva: Ećen aman as ok, ome čalkaz, ome čibu. Francuski naučnici otkrili su neobične crne pravougaonike u šumama Šamartena. Pretpostavlja se da pravougaonici imaju neke veze sa trouglovima, koji su prošle godine viđeni u selu Alveno u oblasti Meskalja. Kvadrati u okolini Briža i čuveni šepilski krugovi upotpunjuju geometrijsku misteriju i nameću pitanje: ko crta? Šampion Srbije i Crne Gore u gljivarstvu, ekipa Tartufa, učestvovaće iduće sezone u Ligi šampinjona. U najelitnije evropsko takmičenje Tartufi su se kvalifikovali zahvaljujući stomačnim tegobama ekipe Gljiven iz Danske, koja se prejela gljiva Ludaja. Da podsjetimo, aktuelni šampion Evrope je ekipa Magic Mushrooms iz Amsterdama. Pratili ste najnovije vesti televizije Metropolis, ostanite dalje uz naš program.